Još jedno tradicionalno takmičenje u kuvanju riblje čorbe održano je tokom proteklog vikenda na obali reke Tise u Novom Kneževcu. 70 ekipa uzelo je učešće na ovoj manifestaciji koja slobodno može da ponese epitet međunarodnog takmičenja s obzirom da je 15 ekipa došlo iz susjedne Mađarske. Oskar Ereš je ove godine skuvao najbolju riblju čorbu i odneo titulu najboljeg majstora Novi Bečej, mesta iz kojeg dolazi. Prvi put sam ovde kao takmičar, mogu da kažem da je organizacija lepa, lepa priroda, tako da sam zadovoljan. Imate 5 sastojaka, voda, so, paprika, riba i so. To je 5 sastojaka, to je to. Znači, nema tajne, samo je važan tajming kako kad stavljate sve i to je to. Recite mi, da li biste opet ostali ovdje? Naravno. Mnogobrojne ekipe sa prostora Srbije i Mađarske su nam pokazale kako se to kuva riblja čorba u njihovim krajevima. Posebno interesantna bila priča gosta iz Mađarske, Ištvana Urikovača, koji se dugi niz godina takmičenja kuvanju riblje čorbe u Mađarskoj, Srbiji, Slovačkoj i Rumuniji. Veoma smo zadovoljni organizacijom samog takmičenja. Za spravljanje dobre riblje čorbe potrebno je što više vrsta ribe koju treba pasirati. Osvojio sam brojne medalje i priznanja na takmičenjima u Rumuniji, Slovačkoj i Mađarskoj, kao i u Srbiji. Očekujem da najbolji pobedi danas, kao i uvek. Da sve prođe u najboljem redu, pobrinuli su se organizatori koji su ove godine angažovali međunarodnu ekipu sudija koji je predvodio Imre Sabo iz godinog brega kod Sente. Da atmosfera bude što pozitivnije i veselija, pobrinuo se tamburaški orkestar Banatski valc koji je zabavljao gost. Organizatori su pozvali na kraju sve prisutne da se ponovo druže na takmičenju u kuvanju svinjskog paprikaša tokom predstojećeg vikenda u Majdanu.